Javno preduzeće Komunalac spremno je za predstojeću zimu, kaže za televiziju Pirot direktor ovog javnog preduzeća i dodaje da će i ove zime biti neophodna pomoć i ekipa šumskog gazdinstva i drugih podizvođača ukoliko se obistine najave meteorologa o izuzetno hladnoj zimi sa mnogo snega. Normalno bit će još neki podizvođač ako budu veliki snegovi, a najava je, i zbog toga sam želeo sada da o tome malo pričamo, najava je da će zima biti vrlo hladna sa dosta padavina, posebno u januaru mesecu sa temperaturama od ispod minus 15. Prvi put ulazimo u zimu sa preko 100 ili oko 100 tona, ajde neka bude soli, dakle spremamo se za tu najavu, da li se desiti, znaju meteorolozi da nekad i pogreše. U petak će Komunalcu biti dopremljeno 150 sadnica koje će biti posađene na nekoliko lokacija u gradu u narednim danima kada vremenske prilike to dozvole. Nabavku sadnog materijala finansira lokalna samouprava sa 1 000 000 dinara. Tolić je pozvao građane na odgovorno ponašanje jer se godinama dešava da ono što Komunalac posadi se lomi i uništava. Poskupilo je gvožđe, benzin, struja, sve živo, gaz, a eto poskupile su i sadnice, da prosto ne verujete, ali eto i to se desilo, tako da sada neke sadnice koje su kvalitetne plaćamo i 5, 6, 7 hiljada dinara, dakle jedno stablo, što već sa svim uloženim poslom, sa radnicima, sa mehanizacijom, više nije tako jeftino, pa eto i molba da te sadnice posle čuvamo. Jedan od najvažnijih poslova koji očekuje Komunalac u narednoj godini je primarna separacija otpada. To znači dupliranje posla i broja ekipa koja rade na iznošenju otpada. Dobijamo 3 autosmećara, dobijamo 200 kontejnera koji će biti za suvi otpad locirani oko kolektivnog stanovanja, oko stambenih zgrada i dobijamo 10.750 valjda kanti koje ćemo podeliti svim domaćinstvima u gradu, pre svega namenjene za suvi otpad. Mokri otpad će se i dalje odlagati u kontejnerima koji će ostati na lokacijama koje su. I ovu godinu u Komunalcu obeležava veliki obim posla na grobljima. Samo u oktobru organizovana je 91 sahrana, što je najveći broj sahrana od osnivanja Komunalca. Mesečno bude u proseku oko 38 sahrana. Rekordna godina po broju sahrana bila je 2020. kada je i počela epidemija virusa korona. Tada je organizovano 556 sahrana, čak 86 više nego u 2019. Taj broj je već sada premašen, kaže Tolić.